Mešihat islamske zajednice u Srbiji. Škola Kur'ana časna. Škola Kur'ana časnog je, nakon svega nekoliko mjeseci rada, uspješno iznjedrila preko 100 polaznika koji su savladali ispravno učenje Kur'ana, te više desetina onih koji su naučili po nekoliko džuzeva Kur'ana na pamet. Polaznici naše škole pripadaju svim uzrastima, od najmlađi do najstariji. Namjera nam je podići svijest o vrijednosti proučavanja i učenja na pamet Allahove knjige i povećati broj porodica u kojima će se Kur'an časni neprestano učiti. U tom smislu, škola Kur'ana časnog raspisuje konkurs za upis kandidata u novu školsku 2010-2011. Godinu. Nastava će se izvoditi u 4 nivoa. Učenje harfova, arapskog pisma, učenje teđvida, pravilnog učenja Kur'ana, učenje na pamet, ameđuza i učenje hivza. Naučite harfove i ovladajte vještinama pravilnog i razgovjetnog učenja Kur'ana. Pridružite se grupi odabranih čuvara Allahove knjige, koji će Kur'an učiti i po njemu postupati. Nastava počinje 4. oktobra, a prijava za upis traje do 1. oktobra. Možete se prijaviti lično u školi Kur'ana časnog, ulica Borski Kej bez broja, kod zgrade ženske medrese, svakim radnim danom od 9 do 15 časova, ili na brojeve telefona 020 334 110 i 064 889 1609. Škola Kur'ana časnog.